Rusija je Ukrajini predala prvi nacrt mirovnog sporazuma u martu 2022. godine, zahtevajući da se Kijev između ostalog odrekne teritorija i značajno umanji vojnu sposobnost, preneo je Radio Slobodna Evropa pozivajući se na tekst tog dokumenta u koji je imao uvid. Kako je navedeno u ruskom nacrtu mirovnog sporazuma, Ukrajina je trebalo da smanji svoju vojsku na 50.000 ljudi, uključujući 1.500 oficira, a ovoj zemlji bi bilo dozvoljeno da ima 4 ratna broda, 55 helikoptera i 300 tenkova. Ukrajini bi bilo zabranjeno da razvija, proizvodi, kupuje i razmešta rakete dometa preko 250 km na svojoj teritoriji, dok bi Rusija zadržala pravo da u buduće zabrani Ukrajini bilo koje druge vrste oružja koje se mogu razviti kao rezultat naučnih istraživanja, navodi se u nacrtu mirovnog sporazuma. Dodaje se da se od Ukrajine zahtevalo da prizna nezavisnost samoproglašenih republika Donjeck i Lugansk, kao i da finansira obnovu infrastrukture Donbasa. Ukrajina i Zapad je trebalo da ukinu sve sankcije uvedene Rusiji od 2014. godine. Ruski jezik je trebalo da dobije status državnog jezika u Ukrajini, a takođe Kijev je trebalo da vrati sva imovinska prava Ukrajinske pravoslavne crkve, Moskovske patrijaršije, piše Radio Slobodna Evropa. Na kraju, Moskva je od Ukrajine zahtevala da Ukrajina otkaže i da više ne uvodi nikakve zabrane simbola koje se u državama povezuju sa pobedom nad nacizmom, odnosno ponovno legalizuje sovjetske i komunističke simbole. U narednim nedeljama ovaj nacrt mirovnog sporazuma je izmenjen u nekoliko faza, kako je Ukrajina iznosila svoje primedbe i predloge, a situacija na frontu se menjala, navodi Union. New York Times je u junu ove godine objavio ceo tekst nacrta mirovnog sporazuma od 15. aprila 2022. godine, a taj dokument je bio mnogo mekši u odnosu na martovsku verziju, ali je i dalje u suštini ostao zahtev za predaju Ukrajine, piše ukrajinska agencija. Prema nacrtu iz aprila 2022. godine Ukrajini bi bilo zabranjeno da se pridruži NATO, ali bi joj bilo dozvoljeno da uđe u Evropsku uniju, dok je od Kijeva zatraženo da smanji vojsku na 100.000 ljudi, učini ruski zvaničnim jezikom i ukine sankcije Rusiji. Ukrajina je insistirala da dokument sadrži klauzulu o pomoći Zapada u slučaju nove ruske agresije, ali je Rusija predložila da ima pravo veta na zapadnu pomoć Ukrajini. Rusija je otpočela vojnu operaciju u Ukrajini krajem februara 2022. godine.